Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije pregled najvažnijih vijesti. Osnovni sud u Doboju odredio jednomjesečni pritvor maloljetnom licu, a zatražit će pritvor i za dva lica koja se terete za krivično djelo teško ubistvo, saopšteno je danas iz Dobojskog okružnog javnog tužilaštva. U saopštenju se navodi da je policijska uprava Doboj juče dostavila tužilaštvu izvještaj o izvršenom krivičnom dijelu protiv lica Andreje Kajganić i Dražena Lazarevića i maloljetnog lica rođenog 2009. godine zbog krivičnog dijela teško ubistvo lica Saše Kulišića iz Doboja koji je danas sahranjen. U odnosu na osumnjičeno maloljetno lice, a na prijedlog tužilaštva, Osnovni sud u Doboju odredio jednomjesečni pritvor. Za druga dva osumnjičena lica, tužilaštvo će nakon ispitivanja i obrade uputiti prijedlog za određivanje pritvora nadležnom okružnom sudu u Doboju, navodi se u saopštenju. Iz tužilaštva navode da za sada ne mogu iznositi više informacija zbog zaštite istrage koja je u toku. Srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović komentarisala je danas izjavu bošnjačkog člana predsjedništva BiH Denisa Bećirovića, koji je na sastanku sa delegacijom Sjevernoatlantskog savjeta prenio da su punopravno članstvo u EU i NATO strateški ciljevi BiH. Cvijanovićeva je istakla da je bošnjački član predsjedništva Denis Bećirović govorio u svoje ime, a ne u ime predsjedništva BiH. Stav Republike Srpske je jasno, opredeljeni smo za saradnju i zadovoljni što je program reformi ukazano da se tim dokumentom ne prejudicira članstvo u NATO, rekla je Cvijanovićeva. S druge strane, naglasila je Cvijanovićeva, ni NATO ne vrši pritisak u vezi sa članstvom, a i njihovi skorašnji komunikeji su bili prilično izbalansirani jer su svjesni da o tom pitanju ne postoji jedinstven stav u okviru Bosne i Hercegovine. Savjet ministara prihvatio je danas zahtjeve Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u BiH da angažuje međunarodnu pravnu kuću koja će se baviti pitanjem Trgovske gore, kao što je to uradila i Hrvatska, rekao je danas resorni ministar Staša Košarac. Košarac je rekao da je Savjet ministara donio odluku o proširenju ekspertskog tima koji se bavi pitanjem Trgovske gore sa ekspertima neophodnim za istraživanja koje provode institucije Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Košarac je rekao da je pravobranilaštvo BiH dobilo zadatak da pregovara sa određenim međunarodnim pravnim kućama, te dodao da Bosna i Hercegovina ima kapacitet i strukturu da kroz budžete institucija obezbedi dovoljno sredstava za njihovo angažovanje. Vlada Republike Srpske usvojila je danas plan korištenja sredstava za posticanje razvoja poljoprivrede i sela za 2024. godinu, za što će biti izdvojeno 180 miliona maraka. Vlada Republike Srpske usvojila je odluku o određivanju prioritetnih projekata iz programa javnih investicija Republike Srpske za finansiranje iz budžeta u 2024. godini sa raspodjelom sredstava. Na poziciji javne investicije u 2024. godini planiran je iznos 62,3 miliona, a ovom odlukom su određeni prioritetni projekti ukupne vrijednosti 28,8 miliona maraka. Kompanije Bingo i Nel uručile su danas donatorski ček vrijedan 10.000 maraka organizaciji SOS Dječja sela u BiH. Kompanije Bingo i Nelt su dugogodišnji prijatelj organizacije SOSE Dječja sela u BiH i ove godine su izdvojile dio sredstava od prodaje 7 Days Cocoa Croissana u Bingo trgovinama. Zajedničkom kampanjom kompanija Bingo i Nelt tokom januara prikupljeno je 10.000 maraka izdvojenih od prodaje 7 Days Cocoa Croissana u Bingo marketima. Dugogodišnji prijatelj SOS dječjih sela u BiH odlučili su da doniraju prikupljena sredstva ovoj organizaciji, a u kampanji koja je imala za cilj stvaranje boljih uslova za mlade u SOS dječjim selima u BiH, učestvovali su svi kupci 7 Days Cocoa Croissana u Bingo marketima. Bingo i Nel su ponovo pokazali da uz podršku naših kupaca možemo da izdvojimo značajna sredstva za podršku SOS dječjim selima u Bosni i Hercegovini. Naša kompanija je inače i najveća platforma za ovakve aktivnosti i izuzetna nam je čast da naši poslovni partneri to i prepoznaju. Kompanija Bingo radi sa SOS dječjim selima na više nivoa. Samo jedan od njih je zapravo finansijska podrška i mi smo već 10 godina najbolji prijatelj.
ne samo kroz društvene odgovorne aktivnosti sa našim poslovnim partnerima, nego i samostalno, naravno. I mi smo zaista ponosni na ovo prijateljstvo. Naravno, slijedi i naša velika donacija SOS Dječjim selima uskoro. Tu je tradicionalna podrška porodici mame Amire i njenoj djeci. Tako da, evo, nastavljamo raditi sa SOS Dječjim selima i izuzetna nam je čast da i naši poslovni partneri slijede našu misiju i viziju. Kao društveno odgovorna kompanija, NELT rado podržava pozitivne inicijative, pa su tako i ove godine, zajedno sa kompanijom Bingo, doprinijeli stvaranju boljih uslova za mlade iz SOS Dječjih sela u BiH. Izuzetno smo ponosni na ovaj projekat i našu saradnju sa našim poslovnim partnerima. Mi već tradicionalno učestvujemo u ovom projektu i zaista smo sretni da imamo priliku za to i u ovoj godini. Mi zaista želimo se iskazati kao pouzdan partner u zajednicama o kojima poslujemo i iskreno se nadamo da će i druge kompanije slijediti naš primjer i da ćemo zajedno omogućiti promjene za sve generacije koje dolaze. Iz organizacije SOS Dječja sela u BiH izrazili su zahvalnost svima koji su kupovinom 7 Days Cocoa Croissana u Bingo marketima podržali kampanju. Kompanija Bingo već 11. godinu za redom podržava rad SOS Dječjih sela u Bosni i Hercegovini. Osim vrijednih financijskih donacija, kompanija Bingo učestvuje u različitim aktivnostima koje su usmjerene za poboljšanje života i uslova djece, mladih i porodica o kojima brinemo. Zajednička kampanja sa kompanijom NELT govori o tome da zapravo dijelimo zajedničke vrijednosti koje su utkane u našu misiju. Kompanija NELT društveno odgovorno djeluje u našoj zajednici, služi za primjer drugima i rado se odaziva projektima ove vrste. Mi smo od srca zahvalni kompanijama Bingo i NELT i svim kupcima. Organizacija SOS Dječja sela u BiH već 3 decenije brine o djeci i omladini bez roditeljskog staranja, a kroz programe jačanja porodica pomaže socijalno ugroženim porodicama i radi na prevenciji izdvajanja djece iz porodice porijekla. Puls grada nastavljamo aktualnostima iz istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. Gradska uprava Istočnog Sarajeva uputila čestitku građanima Novog Sada povodom dana tog grada sa kojim je 2021. godine potpisan sporazum o saradnji. Završeno idejno je rješenje za parking kod vrtića i Doma zdravlja u Sokolcu. Na Palama promovisana knjiga Borba za identitet i opstanak naroda i istorije Srba od 1804. do 1918. Na Studentskom trgu na Palama otvoreno klizalište. Gradska uprava Istočnog Sarajeva uputila je čestitku građanima Novog Sada povodom dana tog grada sa kojim je 2021. godine potpisan sporazum o saradnji. Gradonačelnici Istočnog Sarajeva i Novog Sada Ljubiša Ćosić i Miloš Vučević potpisali su 2021. godine sporazum o saradnji dva grada kojim je predviđena institucionalna saradnja te zajednički nastupi u realizaciji međunarodnih i prekograničnih projekata. Saradnju je moguće ostvariti i u oblastima privrede, poljoprivrede, turizma, sporta, kulture, obrazovanja i zaštite životne sredine, objavljeno je na zvaničnoj stranici grada Istočno Sarajevo. Odjeljenje za lokalni razvoj opštine Sokolac uradilo je idejno rješenje za parking ispred javne ustanove za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Sokolac i Doma zdravlja doktore Ljubomire Ćeranić Sokolac. Prema riječima načelnika opštine Sokolac Milovana Bjelice, ovo je jedan od prioritetnih projekata koji će ući u realizaciju, naglašavajući da će štrajk zaposlenih u vrtiću biti uskoro riješen, a opštinska uprava će naći način da spriječi sve dalje ucjene i manipulacije ovom ustanovom od posebnog značaja za ovu lokalnu zajednicu. Velikom dječjom žurkom na Paljanskom studentskom trgu otvoreno je klizalište sa prirodnim ledom. Klizalište će biti u funkciji do kraja februara, a uživati mogu svi koji vole zimske čarolije.
Svi posjetioci studentskog trga u Palama, a posebno oni najmlađi, sinoć su imali priliku da uživaju u fantastičnoj žurci na otvorenom. Mališani su se družili sa nekim od njima omiljenih likova iz crtića poput Sonika, princeze Elze i Chase-a iz patrolnih šapa. Paljansku dječicu iznenadio je i Deda Mraz, koji je ove godine malo zakasnio, ali se mališanima odužio tako što im je donio mnogo više slatkiša i poklona. Sve ovo prethodilo je otvaranju klizališta sa pravim prirodnim ledom. Najmlađi ljubitelji klizanja oduševljeni su, kažu, ledenom plohom na kojoj mogu da izvode plesne majstorije. Ja se zovem Anđela, imam 14 godina, dolazim sa Pala. Moj omljeni sport je klizanje, volim mnogo da se križem. Križem od 6. svoje godine. Klizanje je baš lijep sport, nekako je brz i duhovit sport, volim da se križem, treniram ples, pa tako da je super i klizanje. Zovem se Neven Škipina, živim na Palama, imam 14 godina i drago mi je što se večeras otvorilo klizanje. Jako volim da kližem, išao sam i u Sarajevo da kližem, mnogo volim zimu i zimske sportove. I drago mi je jako što se otvorilo klizanje ovdje na Palama. Klizalište je otvoreno u okviru manifestacije Paljanska zima koju organizuje turistička organizacija Istočnog Sarajeva, a direktor Igor Ikonić nada se da će na ledu uživati što više naših sugrađana, ali i turista. Prelijep ambijent, mnoštvo djece, klizalište će ovdje biti otvoreno čitav februar. Mogu da kližu, dakle, svi od 7 do 77, da tako kažem. Tako da mislim da će baš da upotpuni ovaj zimski ambijent u Palama. I nije slučajno što smo baš ovaj period izabrali za klizalište, obzirom da nam ide i Sretenje kad imamo veliki broj gostiju iz Srbije ovdje. Korišćenje klizališta prilagođeno je svakom džepu, a cijene su simbolične. Cijena za sat vremena klizanja sa opremom košta 4 marke. Dakle, oprema klizaljke marka plus 3 marke termin. U slučaju da neko ima svoju sopstvenu opremu, termin košta 3 marke. Načelnik opštine Pale Boško Jugović smatra da će klizalište u mnogome poboljšati turističku sezonu u Palama, kao i da je ovaj sadržaj nešto što će biti zanimljivo i korisno svim posjetiocima. Ono što je bitno naglasiti je da smo napravili određenu priču i za treniranje naših karling igrača koji su u sklopu karling reprezentacije Bosne i Hercegovine, da mogu i oni u određenim trenucima da usavršavaju svoju vještinu, jer smo imali karling takmičenje u sklopu EOF-a održano ovdje u Palama, ali mislimo da na ovaj način upotpunjavamo turističke sadržaje i da gosti koji dolaze na Jahorni okolinu imaju šta da vide, da mogu da potroše vrijeme na prostorima i Pala, ne samo Jahorne i okolnih turističkih destinacija, i to nam je bio cilj. Klizalište na studentskom trgu u Palama biće otvoreno svakog dana od 10 do 22 časa, a na ledu mogu uživati svi koji vole zimske čarolije bez obzira na godine. U organizaciji Narodne biblioteke Pale sinoć je u holu Kulturnog centra Pale promovisana knjiga Borba za identitet i opstanak naroda, istorija Srba od 1804. do 1918. autora Mirka Pjevića iz Novog Sada. U knjizi Pjević opisuje značajne događaje iz novije srpske istorije kao i znamenite ličnosti tog vremena, a ujedno i promišlja cijeli istorijski tok nudeći čitaocima svoje zaključke. U knjizi Borba za identitet i opstanak naroda, istorija Srba od 1804. do 1918. godine, opisana je borba za spasavanje od nestanka srpskog naroda koji je kroz istoriju pretrpio ogromne gubitke, naveo je autor knjige Mirko Pjević, naglasivši da narod bez države ne može opstati. Kao poznavalac istorije i novije istoriografske literature, Pjević navodi da je obilazio krajeve iz kojih su Srbi odlazili u druge zemlje u potrazi za boljim životom i prikupljao podatke o događajima iz novije istorije. Znači, to je period koji počinje najvećim događajem u istoriji naroda, a to je, znači, buđenje iz jednog četiri stoljeća perioda kad nestaje permanentno narod, prelazi u druge vere, u islam, u katoličku, i
sticajem okolnosti elita se stvorila, bez elite nema države. I oni su uspjeli, znači, pod vođstvom Karađorđa stvore nezavisnu državu i koja je promenila turski poredak, stvorila državu slobodnih seljaka. To je bilo čudo za Evropu, jer su seljaci slobodni vlasnici svojih dedovina. E zato se to smatra, znači, najvećim događajem. Zašto najvećim događajem? Pa Srbi su prošli, 3 miliona je prešli su na islam, 3 miliona prešli u katolike i unijate i na državi, znači 12 nahija i još 6 koje je oslobodio Karađorđe, živi 300.000 Srba. Znači, pitanje je bilo 10-15 godina da potpuno desi se ono što je nauka priznala. Šta je nauka priznala? Da nema države, nema nacije bez države. Profesor na odsjeku za istoriju Filozofskog fakulteta u Novom Sadu Slobodan Bjelica u recenziji knjige Borba za identitet i opstanak naroda, istorija Srba od 1804. do 1918. godine napisao je da ovo djelo između ostalog predstavlja pokušaj da se istorijski događaj predstave čitalačkoj publici na pojednostavljen način. Bjelica navodi da Pjević, opisujući značajne događaje iz novije srpske istorije, kao i znamenite ličnosti iz tog vremena, ujedno i promišlja cijeli istorijski tok nudeći čitaocima svoje zaključke. Promociju knjige Borba za identitet i opstanak naroda, istorija Srba od 1804. do 1918. godine na Palama je organizovala Narodna biblioteka Pale, a direktor biblioteke Bojan Čvoro kaže da je ovo jedna u nizu promocija koje će Narodna biblioteka Pale organizovati u naredna 2 mjeseca. Promociju knjige Borba za identitet i opstanak naroda, istorija Srba od 1804. do 1918. godine, autora Mirka Pjevića, do sada su organizovale Narodna biblioteka Branko Čučak u Hampijesku, Narodna biblioteka Pale i Matična biblioteka Istočno Sarajevo, navodi Čvoro. Gledamo da sve biblioteke koje su upravo na Sarajevsko-Romanijskoj regiji, da što uže sarađujemo upravo da kroz promociju knjiga ljude upoznamo, evo, i sa ovom knjigom koja je veoma značajna ne samo za istoriju srpskog naroda, nego i istoriju srpskog naroda i s ove strane Drine, jer je obuhvatila i ove dijelove sa ovih područja. Mirko Pjević, doktor specijalista medicine i profesor u penziji Medicinskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, objavio je više od 100 stručnih i naučnih radova. Autor je i koautor više medicinskih udžbenika i monografija zainteresovan za prošlost srpskog naroda. Prvu knjigu u oblasti historiografije Borba za identitet i opstanak naroda, istorija Srba od 1804. do 1918. godine, objavio je prošle godine u Novom Sadu. I za kraj emisije vijesti iz Trebinja. Vinski festival ove godine prvi put će biti organizovan u Trebinju u okviru projekata koji zajednički realizuju Gradska uprava, Gradska turistička organizacija i Razvojna agencija sa Švajcarskom agencijom Caritas, rekao je načelnik Gradskog odjeljenja za turizam, zaštitu životne sredine i preduzetništvo Bojan Vučurević. Vrijednost projekta je 200.000 maraka, u čemu grad i agencija učestvuju sa po 100.000 maraka. Puls grada je završeno. Mi se vidimo sutra od 18:30. Ugodno večer i ostanite uz program Radio Televizije Istočno Sarajevo.